Javni poziv za dodelu sredstava za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku kvalitetnih priplodnih grla jedan je od redovnih konkursa koji za cilj ima unapređenje stočarstva u Prijepolju. Radi se o konkursu za nabavku priplodnog materijala, odnosno krupne stoke junica starosti od 12 do 24 mjeseca, ovaca i koza, odnosno jagnjadi od 3 do 6 mjeseci, dviski od 6 do 9 mjeseci, kao i koza. Zahtev mogu da podnesu svi oni koji ispunjavaju propisane uslove. Koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, koji imaju prijavljen HID, da budu prijavljene životinje pre nego što podnesu zahtev na njihovom gazdinstvu. Nabavka priplodnih junica može da se obavi van područja opštine Prijepolje, odnosno okolne opštine, i podstica, odnosno povraćaj za tu meru je 70% na plaćen iznos, s tim što opština priznaje račun koji se dostavlja do 200.000 na jedno priplodno grlo. Ljudi mogu da plate više, zavisi od kvaliteta tih priplodnih grla, ali opština, znači, priznaje na tu cifru 200.000 dinara, obračunava 70% povraćaja. Može da nabavi maksimalno dva priplodna grla, znači po završetku investicije na svom gazdinstvu mora imati minimalno dva priplodna grla krupne stoke. Što se tiče sitne stoke, odnosno priplodnih grla koza i ovaca, cena po jednom kupljenom grlu koji priznaje jedinica lokalne samouprave za dviske može iznositi do 22.000 dinara sa PDV-om, a za jagnjad i jarad do 20.000 dinara. Nabavka se može izvršiti isključivo preko pravnog lica. Svrha toga je da se izvrši nabavka kvalitetnog priplodnog materijala. Imali smo problema oko te same organizacije prilikom preuzimanja, pa nam ljudi u srodstvu koja su gazdinstva, oni pretjeraju ili ne pretjeraju grla jednog stada u drugoj, nismo mogli da nađemo drugačiji model nego smo morali preko pravnog lica. A ovo što smo namijenili da se grla iz opština van opštine Prijepolje, da bi se povećao broj gajenih životinja, odnosno broj grla na području opštine Prijepolje, jer svrha ove mere je poboljšanje rasnog sastava i povećanje broja gajenih životinja. Konkurs je otvoren do 10. oktobra, a svu potrebnu dokumentaciju i pomoć zainteresovani mogu potražiti u Odeljenju za poljoprivredu u kancelariji broj 28, kao i na sajtu opštine Prijepolje.